Dobro večer još jednom, poštovani gledaoci. Ovo je Dnevnik D federalne televizije. Gost večerašnjeg izdanja Johan Sattler, specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Vaša ekscelencijo, dobro vam večer i hvala za izdvojeno vrijeme. Hvala na pozivu. Gospodine Sattler, mnogo je tema, ali mi ćemo krenuti od jučerašnje vrlo aktuelne skupština HNK i zakon koji doslovno omogućava dvije policije pod jedan krov. Vi ste reagovali odmah. Jeste, vidjeli ste moju reakciju. Mislim da je bilo prilično jasno ono što je potrebno da policijske snage budu depolitizirane. Oni su oni koji prvi odgovaraju, oni su oni koji su na prvim linijama, koji štite narod od korupcije, krivičnih djela. Naravno da ne smije biti političkog uticaja i u tom smislu sa žaljenjem konstatujemo da ono što se jučer desilo sa zakonom, prije svega, urađeno je u hitnom postupku bez konsultacija. Također radi se o zakonu koji mora biti usaglašen sa evropskim standardima. Drugo, ono što sam ja vidio jeste ta etnička komponenta koja je uvedena, a nepotrebno, jer ljudi zaista zaslužuju da imaju depolitiziranu policijske snage. Nažalost smo navikli na podjele ovdje u Bosni i Hercegovini. Podijeljenost je bila vrlo opipljiva i u Briselu prošle sedmice, bez obzira na usaglašavanje pojedinih stavova i postizanje svojevrsnog usmenog dogovora. Za jedne pozitivan iskorak naprijed, za druge tapkanje u mjestu. Neki kažu nije bi uopšte bilo potrebe da se sastaju, govorimo o predstavnicima parlamentarnih stranaka, za građane pokazatelj nefunkcionisanja vlasti. Šta kaže Evropska unija? Imali smo vrlo intenzivne razgovore prošle nedjelje u Briselu i meni je bilo drago da sam vidio jednu veliku podršku za ovu deklaraciju. Ona jednostavno zacrtava put dalje ka evropskim integracijama, ucrtava dakle koji su to fokusi iz 14 ključnih prioriteta, odnosno zakon o sukobu interesa, javnim nabavkama, visokom sudskom tužilačkom vijeću, odnosno stavlja se veći fokus na borbu protiv korupcije, funkcionalnost države, također vrlo snažna podrška za EUFOR sa svih strana i to je također pozitivno. Ali potrebno je iskoristiti taj zamah koji je stvoren, dakle vezano za sve ovo što se dešava. Imamo rat u sred Europe, dakle naravno to je jedan od razloga zašto smo bili tamo, ali ono što za mene su dvije važne stvari sa ovog sastanka. Evropska unija jeste zapravo ujedinjujući faktor. Mi okupljamo ljude. Drugo, vidjeli ste posvećenost evropskih partnera. Dakle, dvoje od troje najviših dužnosnika Evropske unije su dakle posvetile svoje nedjelje, cijeli dan, cijelu noć da sjedu zajedno sa liderima iz Bosne i Hercegovine, da pokažu svoju opredjeljenost, posvećenost i da kažu da želimo da vidimo Bosnu i Hercegovinu kako se kreće dalje na tom putu. Govorit ćemo svakako konkretnije o evropskom putu Bosne i Hercegovine i o ratu u Ukrajini, goruća tema ovih posljednjih nekoliko mjeseci u svijetu. Voljela bih samo da se kratko pozabavimo, vrlo kratko, određenim stavkama u ovom sporazumu. Lideri su obavezani da najkasnije 6 mjeseci nakon formiranja svih tijela rade na zakonu o VSTV-u, zakonu o sukobu interesa, javnim nabavkama itd. Ovi zakoni su već jednom pali. Zašto postoji i da li postoji ikakva garancija da se sada neće dogoditi isto? Jesu li ozbiljniji u nakani ovaj put? Moram vas malo ispraviti tu. Znači, najkasnije 6 mjeseci nakon formiranja svih vlasti, ali drugi rok je da se treba početi odmah. Najkasnije 6 mjeseci od formiranja svih tijela nakon izbora. Jasno. Ali odmah je potrebno početi odmah. Dakle, još uvijek ima vremena, može se početi odmah. Imamo još 3 mjeseca do izbora, tako da mi je drago bilo vidjeti. Evo recimo, ove sedmice, dakle, zakon o javnim nabavkama je usvojen na komisiji. Jednoglasno, svi su glasali za to. Sada to ulazi u fazu harmonizacije u Domu naroda i ja sam siguran da će biti usvojen u julu. To je evo jedan vrlo konkretan korak naprijed, ali naravno, to nije jedini. Imamo i zakon o sukobu interesa, imamo izborne reforme i zato smo, s obzirom da smo već ušli u predizbornu kampanju, već ta reforma nije realna. Zato smo uveli i tu formulaciju, dakle, najkasnije nije 6 mjeseci nakon formiranja vlasti da je potrebno i to usvojiti. Što je dobro, dajemo političarima još malo vremena. Znamo da BiH političarima treba vremena. Gospodine Sattler, osigurati potpuno funkcionisanje državnih institucija također je jedna od stavki. Mi smo navikli unazad u prošlosti da se državne institucije bojkotuju. Radili su to vrlo konkretno svjesno predstavnici iz Republike Srpske. Postoji li neki instrument da se to spriječi?
Mislim da su naši stavovi prilično jasni. Neprihvatljivo je da se neko povuče iz državnih institucija, jer jednostavno tada dolazi do potpunog zastoja. Vidjeli smo u proteklih nekoliko mjeseci da je bilo neki selektivnog vraćanja u institucije, ali selektivnog. Ali ono što je potrebno jeste potpuno funkcionalne institucije. Evo da se vratim na vaše pitanje, šta uraditi da se to spriječi? Teško je, to su vaši političari. Oni moraju, dakle, odgovarati svojim građanima, glasačima. Ponovo će on imati šansu 2. oktobra, ljudi će izaći na birališta, trebaju učestvovati u demokratskim procesima. Ono što je jasno sa naše strane, jeste ako se ne vratite u institucije, ne možete imati koristi mnogih projekata koje mi nudimo, jer mi smo morali reći stop i obustaviti vrlo dva važna projekta u Republici Srpskoj koja se odnose na željeznice, na izgradnju koridora 5C, i to je bila naša reakcija. Nažalost, ne želimo to raditi, ali moramo vidjeti gdje ulažemo svoj novac ukoliko nema nikakve reakcije ili komisija za proširenje je bila ovdje, tražilo se od vlasti da se vrate u institucije, nije bilo reakcije i zatim donešena je ovakva odluka koja je donešena. Visoki predstavnik je reagovao, evo spomenuli ste izborni zakon, dakle održavanje izbora više nikada, kako kaže gospodin Schmidt, neće doći u pitanje. Je li ovo, gospodine Sattler, samo početak prakse donošenja odluka OHR-a, odnosno visokog predstavnika, umjesto predstavnika BiH vlasti? Well, first of all, let me say that the European Union supports the High Representative. Evropska unija podržava visokog predstavnika i njegov mandat, to je bez daljnjeg. Drugo, kada je riječ o odluci o financiranju, postojao je stvarni rizik u jednom trenutku da nećemo moći održati izbore 2. oktobra. Iz tog razloga takva odluka je nažalost bila neophodna. Meni je žao što nadležni u ovoj državi nisu donijeli odluke, da Vijeće ministara nije donijelo odluku koja je bila potrebna. I to je ono što bismo radije vidjeli. Da se vratim na vaše pitanje, mislim da bi to bio pogrešan zaključak. Reći evo od sada, ukoliko nadležni ne dođu do određenih odluka, onda će međunarodna zajednica uraditi umjesto njih. To je pogrešno. Zaključak, pogrešan bi bio put. Iako je, dakle, razumljivo imati taj instrument bonskih ovlasti nakon rata, bilo je jako teško, dakle, dovesti ljude za isti su. U redu je da još uvijek postoji takav instrument, ali ja mislim da je ovo stav Evropske unije, da moramo biti vrlo selektivni prilikom njegove upotrebe. To je nešto što se mora čuvati kao mjera, kao posljednja mjera. Dakle, ne smijemo kretati se u pravcu gdje ćemo koristiti bonske ovlasti redovno. Sad, kada je riječ o ovoj odluci o financiranju izbora, nažalost, bila je neophodna. Je li ovo svojevrsno, ajmo reći, upozorenje, ako nije previše teška riječ, da se u buduće pristupi selektivnije odabiru onih tema i pitanja u koja će se OHR uplitati, odnosno, je li, direktno umiješati? Mi vrlo blisko sarađujemo sa visokim predstavnikom i to nije tajna da Evropska unija plaća veliki dio budžeta za visokog predstavnika, tako da nema nikakvog pitanja o našoj saradnji i o tome da mi razgovaramo detaljno o svim važnijim temama. A šta kažete, gospodine Sattler, na nedolazak Dragana Čovića na sastanak u Briselu? Sve što mogu reći jeste da smo mi vrlo pažljivo izabrali format lideri političkih stranaka koje su zastupljene u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i predstavnici, odnosno predsjedništvo Bosne i Hercegovine. To je bio format sastanka, mislim da je dobar format sa kojim se moglo raditi. I na kraju, mi ne možemo prisiliti nikoga, niti želimo prisiljavati bilo koga da dođe na neki sastanak koji su sazvali visoki zvaničnici Evropske unije. Dakle, mi ne možemo prisiliti ni bilo koju zemlju da traži pristup Evropskoj uniji. Bosna i Hercegovina donijela takvu odluku prije 7 godina, zatražila je, dakle, predala zahtjev za članstvo Evropskoj uniji. To je bila suverena odluka nadležnih organa ove zemlje. Spomenuli smo evo reakciju visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Nije gospodin Schmidt reagovao samo u slučaju izbornog zakona, bilo je to i kod zakona o nepokretnoj imovini. Da skratimo, Milorad Dodik kaže ne prihvata niti OHR, niti instituciju visokog predstavnika, apsolutno neće poštivati odluke koje, kako kaže, nameće visoki predstavnik. Hoće li Evropska unija razmišljati o konkretnim sankcijama gospodinu Dodiku?
Nisam ranije rekao kakva je naša reakcija kada je riječ o političkoj krizi, nefunkcionisanju državnih institucija, ali naš stav kada je riječ o prenosu nadležnosti. Mislim da smo tu poslali izuzetno jasnu poruku i mislim da je ona itekako dobro shvaćena. Kada je riječ o daljim sankcijama, nekim daljim mjerama, naravno, svjesni ste da je to jedna odluka koju je potrebno donijeti u Vijeću Evropske unije, dakle sve zemlje članice moraju biti saglasne i to su jednostavno pravila. Kada kažete da mislite da je poruka dobro shvaćena, na koga mislite? Mislite da je poruka doprla do gospodina Dodika, konkretno u ovom slučaju, o njemu govorim? Da. Da, ova poruka je bila jasno upućena, jasno primljena u Republici Srpskoj. Mislim da je to jasno, da. Da. Potpuna saglasnost članica Evropske unije postignuta je kada je riječ o sankcijama prema Rusiji i evo u ovom momentu dolazimo do goruće teme u svijetu, a to je ruska invazija na Rusiju. Koliko sankcije donose željene efekte u ovom momentu? Prije svega mislim da je prilično jasno da se svijet promijenio. Nakon 24. februara 2022. godine svijet više nije isti, Evropa više nije ista, naša politička sigurnosna situacija je u potpunosti promijenjena. Jedna nezavisna, suverena država je napadnuta od strane nuklearne sile. Imamo oko 30 miliona izbjeglica, što naravno budi vrlo bolna sjećanja ovdje u Sarajevu, Bosni i Hercegovini, gradu koji je bio pod opsadom. Da, ljudi su još uvijek traumatizirani nakon tog vremena, a sada vidimo slike koje su vrlo slične onome kroz što ste vi morali proći. Hiljade ljudi su ubijeni do sada. A reakcija koju ste vidjeli od Evropske unije sa jedne strane, dakle šest paketa sankcija, s druge strane vrlo snažna podrška, uključujući i vojna oprema za Ukrajinu. To je bilo prvi put ikada da je Evropska unija dala vojnu opremu iz vlastitog budžeta jednoj zemlji koja nije članica Evropske unije. Dakle, te poruke mislim da govore vrlo jasno o našoj riješenosti, našem jedinstvu, ali također jasno govore o tome da možemo donijeti takve odluke. Da, ponekad je potrebno malo više vremena, 27 zemalja članica suverenih država koje moraju sjesti zajedno, ali mislim po ovom pitanju da smo zaista cijelom svijetu pokazali, ali i Rusiji, da možemo djelovati brzo i da možemo biti ujedinjeni kada postoji potreba za tim. Rusija kaže krv civila iz Ukrajine je na rukama Zapada. Kako odgovarate na ovo? Ne razumijem zaista. Šta to znači? Mislim da je prilično jasno ko je agresor. Imamo jedan neselektivni napad na civile, imamo otmice, silovanje, vidjeli smo najbrutalnije ratne zločine koji se provode tamo. Stoga mislim da je prilično jasno zaista o čemu se radi. Saglasnosti o tome kako nazvati ovo što se trenutno dešava u svijetu, u Bosni i Hercegovini, također nema, što je za pretpostaviti, ali iz Republike Srpske, kažu da ovo nije ruska invazija na Ukrajinu, kažu da je ovo sukob, Rusija se brani, Rusija štiti svoje interese, štiti svoje građane, ne želi NATO na granici. Bosna i Hercegovina, ambasadore, želi u NATO. Entitet Republika Srpska ne želi. Šta da radimo? Prije svega vezano za kvalifikaciju ovoga što se dešava, mislim da tu nema nikakve sumnje što se dešava. Vrlo je jasno ko je ušao na čiju teritoriju. Također bilo je jasno i kada ste posmatrali, dakle, međunarodne forme. 141 zemlja u Ujedinjenim nacijama je bila nasuprot 5 zemalja. Mislim da apsolutno nema nikakve dvojbe o tome što se tamo dešava. Ono što mi očekujemo od naših najbližih prijatelja, naših susjeda, a to su ovih šest zemalja Zapadnog Balkana koje žele da pristupe Evropskoj uniji, da budu na našoj strani, da budu uz Evropsku uniju kada je riječ o ovome važnom pitanju. Ovdje želim sad govoriti o Bosni i Hercegovini. Ja sam vidio da predstavnici Bosne i Hercegovine u međunarodnim organizacijama, u Ujedinjenim nacijama u Beču, da jesu dizali svoje ruke u pravo vrijeme i da su glasali na strani Evropske unije kada su važne odluke bile u pitanju. Da, znam da postoje određeni razilaženje u stavovima između Sarajeva i Banja Luce, ali kada je bilo važno, Bosna i Hercegovina jeste bila uz Evropsku uniju i ja sam zahvalna na tome.
Bosna i Hercegovina jeste uz Evropsku uniju, Bosna i Hercegovina ipak je dio Zapadnog Balkana. U Zapadnom Balkanu sve zemlje nemaju isto mišljenje. Hoćete li o ovom pitanju govoriti 23. juna iduće sedmice u Briselu, kada će biti upriličen sastanak lidera Evropske unije i lidera zemalja članica Zapadnog Balkana? Vrlo često, zapravo, međunarodna zajednica kaže da je stabilnost Zapadnog Balkana itekako važna. Tu ste apsolutno u pravu, bit će to na dnevnom redu. Prije svega vjerujem da je izuzetno značajno da imamo taj sastanak. Dakle, 27 lidera iz Evropske unije i 6 lidera sa zemalja Zapadnog Balkana. Sjeće zajedno, provesti cijeli dan zajedno, razgovarati o važnim temama današnjice i da. Ključni politički moment također će biti na dnevnom redu, kao i pitanje Ukrajine, ali i zahtjev za svih 6 zemalja u ovoj regiji da budu uz nas, da se usaglase sa nama, jer ovo nije vrijeme da neko bude neutralan. Nije vrijeme da se pokazuje, vrijeme da se pokaže da ste uz nas. Bosni i Hercegovini treba pomoć, očigledno. Igor Kalabuhov, ruski ambasador, kazao je da će uplitanje stranaca u unutrašnja pitanja Bosne i Hercegovine imati dalekosežne posljedice. Nije li ovo direktna prijetnja? Kako odgovarate? Upravo je tako kao što ste rekli. Apsolutna direktna prijetnja. Potpuno neprihvatljiva. U potpunosti neprihvatljiva za bilo kojeg stranog predstavnika koji je akreditovan u Bosni i Hercegovini. Kako odgovoriti na ovu prijetnju? Građani su uznemireni. Zaista jesu. To je za nadležne u Bosni i Hercegovini da se i oni jasno odrede po tome, jer postoje pravila. Jeste li vi zadovoljni njihovom reakcijom, gospodine Sattler? To zaista nije na meni da cijenim kako su reakciju nadležnih u Bosni i Hercegovini, da sam... Jer jednostavno postoje pravila, postoji konvencija o diplomatskim pravima, ovo je nešto što se ne radi. Bosna i Hercegovina ima naravno pravo da donosi vlastite odluke. Može odlučivati kojim sigurnosnim organizacijama da se pridruži, kao što je riječ, recimo, o pridruživanju Evropskoj uniji. I potpuno je neprihvatljivo ovo što smo čuli proteklih sedmica, mjeseci od ruskog ambasadora. Naprimjer, evo i pridruživanje Evropskoj uniji, da je nešto što je suprotno vašim interesima, loše za vas. To zaista nije nešto čime bi se on trebao baviti. Malo čas ste spomenuli, odrazi krize osjete se u svim segmentima društva, ne samo u Bosni i Hercegovini, u Evropi, u cijelom svijetu. U našoj zemlji vrtoglave cijene goriva i suviše ovisimo o ruskom gasu, ne samo naša zemlja. Bavi li se Evropska unija eventualnim širenjem izvora nafte? Da, naravno, to je tema koja je vrlo visoko na dnevnom redu i u Bosni i Hercegovini, kada je kupujete gorivo, sada je cijena duplo veća od onoga što ste morali ranije plaćati. To je noćna mora, posebno za ljude koji nemaju tako velike prihode. Dakle, sad moraju razmišljati da li da koriste auto. Jeste pitanje koje je vrlo zabrinjavajuće i moramo platiti cijenu svoje slobode. To je jedan odgovor, da, ali s druge strane, naravno, mora postojati podrška. Vlade u Europi su reagovale na različite načine da omoguće podršku svojim građanima, da podrške poslovnim privrednim subjektima, da to je nešto što je važno. I sa strane Evropske unije mogu vam reći da mi pripremamo programe i za pomoć Bosni i Hercegovini, Zapadnom Balkonu, da prevaziđu ovaj teški period. Na primjeru, sada smo uspostavili zajedničku platformu za kupovinu energenata, plina, tečnog, prirodnog gasa, hidrogena. To su buduće tehnologije i otvorili smo i to za Bosnu i Hercegovinu, Zapadni Balkan, jer upravo ste, ovo je nešto što ljudi osjećaju na vlastitim džepovima jako puno. Nezadovoljstvo građana je veliko. Oni kažu da predstavnici vlasti su vrlo letargični u ovom pitanju. Nezadovoljstvo se, jasno je to, rješava glasanjem. Dakle, trebamo da pozovemo sve građane Bosne i Hercegovine da izađu, da glasaju, da iskažu na taj način svoje nezadovoljstvo, ali su ljudi velikim dijelom obeshrabreni zbog činjenice što se na implementaciji izbornih rezultata čeka mjesecima, pa i godinama. Pogledajte samo federalni nivo, potpuni fijasko. Očekujete li blokade nakon ovogodišnjih izbora?
This is absolutely unacceptable. To je apsolutno neprihvatljivo. Provedu se izbore, a onda godinama, evo vi ste spomenuli, 4 godine se ne provodi izborni rezultat. Spomenuli ste kanton ovaj na početku, HNK. Oni vladu nemaju, evo, protekle 4 godine, potpuno neprihvatljivo. A zašto? Zato što u suštini od demokratije se pravi ruglo. Natjerate ljude da izlaze na birališta, a onda ne implementirate njihovu volju. To je neprihvatljivo i mi ćemo se pobrinuti nakon izbora sve što je u našoj moći da poduzmemo da se ne ponavlja takva neprihvatljiva praksa. Jer zaista formiranje vlasti traje predugo. Ljudi moraju imati povjerenje, dakle prije svega da će njihovi glasovi biti izbrojani pravilno, da postoji dakle ta jedna fair šansa, a onda ćemo vidjeti u okviru izbornih reformi, dakle taj paket integriteta, dakle Evropska izborna komisija jeste poduzela veliki broj koraka da unaprijedi proces na tom podzakonskom nivou, ja vam mogu reći sa naše strane, da mi zaista blisko sarađujemo sa nevladnim organizacijama širom zemlje, pod lupom i drugima, da osiguramo da proces bude praveden, ali bavit ćemo se i periodom nakon 2. oktobra da se osigura, dakle, da se vlast formira brzo. To je također bila tema i razgovora u Briselu prošle nedjelje. Razgovarali smo o tome kako osigurati, poduzeti sve što je moguće i ovo je, dakle, svi predstavnici stranaka su bili tu, dakle, da se provede i što je moguće pravednija predzborna kampanja. Da, postoje emocije, ljudi glasaju, političari se bore za glasove, uvijek postoje emocije, ali potrebno je zadržati na umu i da nakon 2. oktobra do 3. oktobar potrebno je pogledati drugim ljudima u oči, potrebno je formirati vlast, tako da je izuzetno važno zadržati emocije na nivou i omogućiti fer i poštenu predizbornu kampanju. Vrlo često, evo, ulazimo, gospodine Sattler, u završnicu ovog našeg razgovora, puno je svakako tema. Teoretski, kažemo, vrlo često želimo u Evropsku uniju. U praksi tu opredjeljenost onako vrlo skromno pokazujemo. Koliko nas primjer Sjeverne Makedonije može obeshrabriti? To je zemlja koja je učinila sve što se pred nju stavilo kada je riječ o dobijanju kandidatskog statusa. Međutim, na kraju je taj status izostao. Je li to greška Evropske unije? Ovo je nešto što se nama predbacuje, tu imate pravo. Sada stavljamo pred Bosnu i Hercegovinu niz zakona koje je potrebno da usvoji, ali naravno moramo sagledati šta mi radimo i sagledati naše obećanja i ponekad da ne održimo ta obećanja. Evo, to je jedan jasan primjer gdje moramo mi, dakle, ponovo sagledati kako smo postupali, naći rješenje za to pitanje. Imamo, dakle, mi to pravilo donošenja odluka jednoglasno. Nemamo još uvijek zeleno svjetlo sa svih strana, ali to je nešto što zaista baca sjenu na cijeli proces proširenja. Svjesni smo toga i moramo iznaći rješenje kada je riječ o tome da bismo mogli, dakle, otvoriti pregovore sa Sjevernom Makedonijom. Albanija je također učinila jako mnogo, posebno kada je riječ o pravosudnim reformama, tako da se nadam da pred kraj sljedeće sedmice, kada budemo imali samit evropskih lidera, da će se doći do određenog dogovora i da će se dati zeleno svjetlo za ove dvije zemlje da krenu naprijed. Kratko, za kraj, gospodine Sattler, građanska ili država naroda? U pojedinim zemljama bi možda ovo pitanje zvučalo besmisleno, zato što bi rekli pa vrlo je to slično ili isto, ali kod nas je to vrlo slojevita tema. Ovo bi bila jedna tema za jedan dug razgovor. Samo ću reći jedno. Mi u Evropskoj uniji, evo ako pogledate mišljenje Evropske komisije nakon zahtjeva za članstvo, mi nismo propisali ništa i reći morate imati ovakav sistem ili onakav sistem. Ono što mi kažemo u tom mišljenju jeste vaš sistem mora biti u skladu, mora biti usklađen sa Evropskom konvencijom ljudskim pravima i sa evropskim vrijednostima. To znači da svaki građanin mora imati ista prava. Svaki građanin mora se moći kandidovati za najviše funkcije u ovoj državi. Sve ostalo je kršenje Evropske konvencije za ljudska prava. Imate predmete Sejdić, Finci. Jasno je šta se mora mijenjati. To je ono što mi tražimo od Bosne i Hercegovine, ali odluke su vaše. Vaša ekscelencijo, hvala vam. Hvala vam za izdvojeno vrijeme, hvala za ovaj razgovor. Pretpostavljam da se vidimo i nakon Brisela sa nekim utiscima i nadamo se pozitivnim ishodima sastanka. Thank you very much. Hvala najljepša.
Cijenjeni gledaoci, u dnevniku da je toliko. Specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Johan Sattler, bio je naš gost. Hvala na pažnji. Doviđenja.